presladno ovaploćenje Sina Božijega, Gospoda našeg Isusa Hrista, jedinoga novog pod suncem, svi hitamo ka hramu Božijem, da se saberemo oko Bogomladenca, prečiste Bogomatere i uvek Djeve Marije i pravednoga Josipa. To činimo da bi se naše duše zagrejale rečima Svetog Evanđelja, pa lukavstvom zmijinim podanik propasti posta. No znamo da se radi njega reč saobrazi ljudima. Djevo, ti pređe granice smrtnih bića, rodivši prevešu reč, koja izvole da prođe kroz tebe. Thank you.